Kompanija Ars, benzinske pumpe, tranzit je špilja. Gorivo vrhunskog kvaliteta. Autogume Sava i Debika uz besplatnu montažu. Originalna ulja, maziva, filteri, autokozmetika i sva dodatna autooprema. Akumulatori Vesna, Varta, Topla i Bosch. Pile, Stil i Husqvarna. Tokom cijele godine plin za domaćinstvo, kućna dostava, lož ulja. Restoran sa domaćim i jelima sa roštilja, a u sklopu kompanije Ars, od sada i kafe bar na autobuskoj stanici sa velikim izborom svih vrsta pića. Autopraonica. Info, benzinska pumpa Tranzit 052-428-540 i 052-428-541, špilja 052-448-155. Kompanija Ars. Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti. Od poslednjeg izvještaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj u poslednja 24 časa izvršeno je testiranje 838 laboratorijskih uzoraka, a novi virus korona potvrđen je kod 233 osobe. Radi se o 133 muške i 100 ženskih osoba, od kojih je 36 mlađe, 121 srednje i 76 osoba starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta najviše osoba, 78 je iz Banja Luka. Ostali su iz drugih lokalnih zajednica, a 5 novozaraženih iz Kozarske Dubice. U posljednje 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 18 smrtnih slučajeva kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa korona. Radi se o 13 muškaraca i 5 žena srednje i starije životne dobi, od kojih su 3 osobe iz Banja Luke, po 2 iz Laktaša i Doboja i po 1 osoba iz Vornika, Novog Goražda, Foče, Prijedora, Prnjavora, Mrkonjić Grade, Biljine, Ribnika, Kneževa, Čelinca i Teslića. Zbog epidemiološke situacije, srednjoškolski centar Nikola Tesla od danas pa do kraja ovog polugodišta nastavu sprovodi online. Prelazak na online nastavu ova školska ustanova odradila je uz odobrenje lokalne zajednice resornog ministarstva zbog povećenog broja učenika i nastavnog osoblja koji su u izolaciji zbog virusa korona, saznajemo od pomoćnika direktora Dragana Trkulje. On je kazao da srednja škola već ima razrađen sistem održavanja nastave na ovaj način i platformu u funkciji, tako da su profesori i učenici bez problema danas prešli na nov način rada, a s obzirom da do kraja polugodišta nije preostalo mnogo dana i ocjene su već većinom zaključene. Da li će u drugom polugodištu učenici pratiti nastavu iz učionica ili online, zavisit će od epidemiološke situacije u tom trenutku, što se sada ne može predvidjeti, dodao je Trkulja. Dan Republike Srpske 9. januara obilježit ćemo svečanom akademijom, ali neće biti zvanica, poručila je Željka Cvijanović, predsjednica Republike Srpske. U okviru Dana Republike Srpske bit će dodijeljene i medalje, odlikovanja, bit će promovisan i film Koridor, najavila je predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović. Svečana akademija bit će televizijskog tipa, namijenjena svim građanima, bit će organizovani svečani defile, ali ne za 9. januar, Dan Republike, već za Vidovdan 28. jun zbog epidemiološke situacije, rekla je Cvijanovićeva. Radovi na uređenju doma i okućnice petočlane porodice Jelača u selu Verija i dalje traju i bit će nastavljeni sve dok budu pristizale donacije te vremenski uslovi dozvoljavali njihovo izvođenje, poručuju iz Udruženja Mladih Fokus. Volonteri Fokusa trenutno su angažovani na izvođenju unutrašnjih radova adaptacije. Rekonstruiše se dječja soba, započeti su radovi na saniranju elektro i vodovodnih instalacija. Predsjednik Fokusa Nedim Krivdić podsjeća da su ovi poslovi započeli nakon što je kuća porodice Jelača dobila novi krov, stolariju i nakon što su obavljeni poslovi na uređenju dvorišta objekta te postavljeni cijevi koje sprečavaju slijevanje vode sa puta u dvorište. Zahvaljujući brojnim donatorima, fizičkim licima, vlasnicima firmi te opštini Kozarska Dubica, sakupljeno je ukupno 2500 maraka, od čega je 2100 utrošeno za plaćanje limarije i materijala utrošenog za zamjenu krovne konstrukcije. Podsjetio je Krivdić i dodao da će se i dalje nastaviti zalagati kako bi ova porodica
porodica dobila pristojan dom. Da podsjetimo da ova porodica u kojoj dvoje maloljetne djece živi u veoma teškim uslovima, nedostatak novčanih sredstava, nezaposlenost i bolest su svakodnevnicu ovih ljudi kojima je potrebna svaka vrsta pomoći. Svi koji žele i koji su mogućnosti da pomognu ovoj porodici mogu to i dalje da učine. Više informacija te brojevi žiro računa na koje se mogu uplatiti donacije dostupni su na Facebook stranici Udruženja Mladi Fokus. Katolici širom svijeta večeras dočekuju Božić, praznik rođenja Sina Božeg Isusa Hrista. U katoličkim crkvama služit će se svečana misa ponoćka, pa tako i u našoj opštini. U crkvi Uzvišenja Svetog križa bit će održana predbožićna misa koju će služiti župnik veličasni Marko Vidović u 22 časa. Praznik ćemo ove godine dočekati bez većih okupljanja. Uz propisane epidemiološke mjere, kaže veličasni Vidović, apelujući na dobičane da na misu dođu samo iz vjerničkih razloga. On je zamolio prijatelje i sve druge ljude dobre volje koji službi žele da prisustvuju iz kulturoloških razloga, da ovog puta ne dolaze u crkvu kako bi se ispoštovale propisane mjere zaštite od širenja virusa korona. U božićnoj čestitki veličasni Vidović kaže: "Jeste epidemiološka situacija, virus prijeti, ali kršćanstvo traje od Isusa 2000 godina i u tom periodu je bilo različitih virusa, mislim na one koji narušavaju duh ljudski, one koji se protive nauku onoga čiji rođendan slavimo. Svim vjernicima i ljudima dobre volje želim da lik koji donosi Isus Krist uništi virus zla kao i ovaj koji nam svima prijeti. Čestit Božić i Isusovom zaštitom sretna 2021. godina", navodi u božićnoj čestitki veličasni Vidović. Načelnik opštine Kozarska Dubica Radenko Reljić čestitao je katoličkim vjernicima Božić. U ime opštine Kozarska Dubica i u lično ime svim vjernicima katoličke vjeroispovijesti upućujem najiskrenije čestitke sa željom da vam praznik donese radost, unese toplinu u srca svih vjernika i ljudi dobre volje i još jednom podsjeti na važnost porodice, prijatelja, razumijevanja i tolerancije u zajednici, navodi se u čestitki načelnika opštine. Na inicijativu ambasadora Bosne i Hercegovine u Japanu, Siniše Berija na 24 opštine iz Srpske i dvije iz Federacije BiH od 1. januara iduće godine postaće punopravne članice uglednog Međunarodnog saveza opština i gradova, gradonačelnici za mir. Članstvom u ovom savezu, koji je osnovan 1982. godine i koji okuplja više od 8.000 opštine i gradova i 165 zemalja svijeta, našim lokalnim zajednicama omogućava se povezivanje i saradnje sa opštinama širom svijeta i pristup raznim programima. Savezu, čije je sjedište u japanskom gradu Hirošima, međunarodnom simbolu mira i nade, pristupit će i Kozarska Dubica. Beren je tokom sastanka upriličenog u gradskoj upravi Hirošime, grada sa 1,2 miliona stanovnika, uručio pristupnice opštine i gradova gradonačelniku Hirošime Kazumi Matsuiju, koji je ujedno i predsjednik gradonačelnika za mir. Ovom prilikom ambasador je prenio prvom čovjeku Hirošime poruku načelnika i gradonačelnika novih članica Saveza i Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Tragična istorija Hirošime i lekcija stara 75 godina moraju poslužiti kao upozorenje cijelom svijetu da se nuklearno oružje više nikada ne smije koristiti protiv ljudi. Borba protiv nuklearnog oružja mora biti misija svakog čovjeka. Naša opština i gradovi podržat će Hirošimu u promociji mira i svijeta bez nuklearnog oružja, navedeno je u poruci. Pripadnici policijske uprave Prijedor, njih oko 50, dobrovoljno će ove sedmice dati krv u jedinici Zavoda za transfuziju krvi Republike Srpske u Prijedorskoj bolnici u okviru akcije MUP-a Srpske s ciljem obnavljanja zaliha krvi u zdravstvenim ustanovama u Srpskoj, najavljeno je danas iz ove uprave. U saopštenju se navodi da se policijski službenici u velikom broju odazovu svakoj akciji dobrovoljnog davanja krvi, te da u redovima policijske uprave Prijedor ima policijskih službenika koji su dragocjenu tečnost dali više desetina puta. U saopštenju se ističe da učešće u ovoj humanitarnoj akciji pokazuje da osim profesionalnosti u obavljanju policijskog posla, ova profesija za sobom nosi i odliku humanosti. Policijski službenici policijske stanice Kozarska Dubica, njih 7, krv je darovalo 22. decembra u svom gradu, učestvujući u akciji dobrovoljnog davalaštva koju je organizovala opštinska organizacija Crvenog krsta Kozarska Dubica. U Republici Srpskoj najveća prosječna plata isplaćena je u novembru u oblasti finansijske djelatnosti i osiguranja iznosila je 1438 maraka, a najniža u građevinarstvu 662 marke.
Prosječna plata nakon oporezivanja u Srpskoj isplaćena u novembru iznosila je 969 maraka i veća je za 5 maraka u odnosu na oktobar, saopšteno iz Saveza sindikata Srpske. Niske prosječne plate u novembru primili su radnici u djelatnosti umjetnosti, zabave i rekreacije 713 maraka, zaposleni u administrativnim i pomoćnim uslužnim djelatnostima 759 maraka, kao i radnici u djelatnosti pružanja smještaja i pripreme i posluživanja hrane, hotelijerstvo i ugostiteljstvo, čija je prosječna plata u novembru iznosila 741 marku. Sindikalna potrošačka korpa u Srpskoj u novembru je koštala 1948 maraka, a prosječna plata od 969 maraka pokrivala ju je sa 49,73%. Ozimi usjevi su se dobro izbokorili, razvili su podzemne organe i nalaze se u dobrom stanju. Agrometeorološki uslovi su do sada omogućivali zimsku obradu zemljišta, navedeno je u agrometeorološkoj informaciji Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Zahvaljujući padavinama iz prve dekade decembra, procenat padavina je popravljen i trenutno je u okviru višegodišnjeg prosjeka, navode agrometeorolozi, dodajući da se za ovu sedmicu predviđa sunčano vrijeme uz umjerenu oblačnost i toplije. Agrometeorolozi kažu da će petak i subotu 25. i 26. decembar obilježiti pretežno do potpuno oblačno vrijeme, prvo s kišom koja će uz zahlađenje prijeći u susnježnicu i snijeg uz formiranje snježnog pokrivača većeg u višim, srednje visine u nižim predjelima. U agrometeorološkoj informaciji podsjeća se da se u voćnjacima stabla kreče kada opadne oko 70% lišća. Stručnjaci napominju da se krečenjem stabala odgađa kretanje vegetacije u proljeće, što može biti korisno za izbjegavanje ranih proljećnih mrazeva. Donosimo servisne informacije. Tokom proteklog dežurstva u hitnoj službi Doma zdravlja obavljeno je 30 ljekarskih pregleda. Temperatura vazduha u gradu danas je iznosila 16 stepeni Celzijusa, relativna vlažnost 58%. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve za večeras. Hvala za pažnju. Da li vaš automobil ispunjava tehničke uslove i normative za bezbjedno učešće u saobraćaju, provjerite odmah. Nudimo vam kompletnu uslugu registracije i tehničkog pregleda za putnička, tereta i priključna vozila, radne mašine i traktore uz najsavremeniju opremu i u najkraćem mogućem roku. Info: tehnički pregled 052-225-212, biletarnica 052-225-213.